Radovi na rekonstrukciji ulice Cara Lazara u Krepoljinu izvode se planiranim intenzitetom, iako je temperatura već danima ispod nultog podelka Celzijusove skale. U toku je završnica prve faze planiranih aktivnosti. Ministarstvo privrede je u septembru mjesecu raspisalo konkurs na koji smo se i mi javili za rješavanje infrastrukturnih problema po opštinama u Srbiji. Tako da smo mi prošli na tom konkursu i javnu nabavku je također vodilo Ministarstvo privrede, gde je za izvođača radova na ovoj ulici Cara Lazara u Krepoljinu u dužini od oko 400 metara prošlo preduzeće, javno komunalno preduzeće Belosavac iz Žagubice i Ruki Kop iz Sladaje. U sklopu tih poslova je izrada kišne kanalizacije, kompletna zamena tampona na ulici, izrada trotoara sa behatom pločama, ivičnjacima i naravno završni sloj asfalta koji se radi u dva sloja. Prvi sloj 7 cm, drugi sloj u 4 cm. Također u prethodnoj fazi pre ovih radova smo uradili kompletnu fekalnu kanalizaciju za celu ulicu, znači sekundarni i primarni vodovi i umeđu vremenu smo kontaktirali Srbijagas, koji do 2020. po njihovom dinamičkom planu treba pokrije celu opštinu Žagubicu gasom. Izašli su nam u susret i položeno je i crevo za gas u ovoj ulici sa svim također sekundarnim priključcima, tako da smo i taj problem rešili i ova ulica ne bi trebalo više da bude raskopavana kao što se dešava mnogo puta, da se taman jedno uradi, a drugo da se završi. Predrag Ivković, zamenik predsjednika opštine Žagubica, rekao je da će izvođači radova ispoštovati rok za završetak i precizirao da je sa naručiocem posla, u ovom slučaju Ministarstvom privrede, dogovoreno da se finalni deo, a to je asfaltiranje ulice, odradi već početkom proleća. Naravno, u ovim vremenskim uslovima to je nemoguće da se izvede, nego kažem u dogovoru sa njima kad se steknu uslovi za to. Svi ostali radovi bit će završeni do nove godine, kako i predviđeno po ugovoru. Kažem, osim tih asfalterskih radova koje ćemo ostaviti za neko lepše i bolje vreme, a nadamo se najkasnije u martu mjesecu da će to da se završi i da će ulica dobiti pravi sjaj i zasvetliti pravim sjajem i dobit ćemo jednu možda i najlepšu ulicu u opštini Žagubica. Projekat rekonstrukcija ulice Cara Lazara u Krepoljinu zajednički finansiraju Ministarstvo privrede Republike Srbije i opština Žagubica.